Program Znanjem do posla kontinuirano se realizuje kroz projektne cikluse posljednjih 8 godina. Aktuelni ciklus završava se do kraja godine, ali su započete obuke na radnom mestu produžene do kraja januara iduće godine kako bi se adekvatno privele kraju, kaže za televiziju Pirot Jovana Božilović-Minčić, karijerni savjetnik Job Info centra. Dodaje da je interesovanje kompanije za učešće u projektu veliko. Kompanija s jedne strane dobija, da kažemo, selektovanu mladu radnu snagu koju uključuju proces rada. Ona, pored, da kažemo, mladi koji se uključuju, praktikanti dobijaju finansijsku podršku za vreme trajanja obuke, takođe imaju mentorsku podršku. Sama kompanija dobije obučnog mentora koji radi sa praktikantima i takođe ima mentorsku i administrativnu podršku samog tima koji radi na projektu Znanjem do posla. Dobra stvar je, to je, da kažemo, jedan veliki korak za mlade koji mogu da uđu u kompaniju, upoznaju sebe, vide da li to njima odgovara, da kompanija vidi da li su to radnici koji njima odgovaraju i nakon završene obuke ima radnika koji je spreman bar na toj početnoj poziciji uđe u proces rada i može da bude, jel te, radnik koji će moći delimično samostalno da obavlja određene zadatke na tom konkretnom zanimanju. Kompanije dobijaju sertifikovanu mladu radnu snagu koja se uključuje u proces proizvodnje. Oni tokom obuka dobijaju naknadu i stvaraju sebi šansu za zaposlenje, a u isto vreme kompanije mogu da vide da li im ovi radnici odgovaraju za rad. Oko 14 kompanija, 4 su sa teritorije grada Niša, dok su 10 sa teritorije Pirotskog okruga. Različite zanimanja su u pitanju, znači imali smo CNC operatere u više kompanija koji su inače radili sa različitim materijalima, nije samo da kažemo mašinski taj sektor, mašinska obrada metala, imali smo bravare, pomoćne kuvare, konobare, junior full stack developere, imali smo kolooperatere iz oblasti osiguranja, tako da možemo da kažemo da su vrlo različite i u suštini zavisi pre svega od same potrebe poslodavca, ali eto, mladi su imali prilike da se iskuse u onome što njima, da kažemo, odgovara. Pa 74 do 80 otprilike je broj mladih, mislim da je tačno 74 onih koji su bili uključeni u programe obuka na radnom mestu. U toku su obuke u 3 kompanije, 2 u Nišu i 1 u Pirotu. U kompaniji Moonstruck u Nišu u toku su obuke za 2 kandidata u oblasti programiranja. U kompaniji Harder Digital Sovu u Nišu u toku je obuka za 6 praktikanata za rad u proizvodnji optičkih elemenata. Traje obuka za 5 CNC operatera i 5 bravara u kompaniji ŽLB Solier u Pirotu.